od nas se očekuje da mi uvedemo sankcije Rusiji. Taj što se zalaže za sankcije protiv Rusije, taj je protiv Srbije, to da zapamtite. Nego ne sme da kaže, on ima zadatak da Srbiju oslabi time što će Srbija da izgubi svoje saveznike. Pa Rusija će se preživjeti sa našim sankcijama. Kad je preživjela crnogorske i naše će preživjeti.